Emerus je tvrtka koja je osnovana 2007. godine, 200 radnika ukupno i proizvodimo aluminijske profile za industrijsku primjenu i građevinski sektor. 85% smo izvozno orijentirani. Vanjsko-trgovinska komora nas je uputila na ovaj projekt od strane GIZ-a i smatrali smo da se naš interni projekt koji je već bio u nekom idejnoj osnovi, a to je nabava pjeskarilice za čišćenje alata za proizvodnju, da sa tim projektom apliciramo za sredstva. A osim toga smo bili u procesu certifikacije za zaštitu okoliša i za zaštitu na radu, tako da smo zajedno s tim aplicirali, ajmo reći, kroz 2 projekta. Zamjenom tog dijela postrojenja povećavamo našu produktivnost, smanjujemo troškove rada i održavanja. Uvođenjem tog sustava upravljanja, to je certifikacijama, učinkovitije organiziramo zaštitu na radu i zaštitu okoliša i osim toga dobivamo veliku konkurentsku prednost na tržištu, posebice internacionalnom, što je ultra bitno, znači bez toga zapravo nema rada na internacionalnom tržištu. Smanjujemo potrošnju energije, sredstva koja se koriste inače za čišćenje alata su prilično opasna, tako su klasificirana, tako da sa ovom inovativnom metodom pjeskarenja znatno ćemo poboljšati naš taj ekološki otisak, carbon footprint. Jedna od najbitnijih stvari u našem sustavu jesu solarni paneli na krovu naše proizvodnje. Osim toga smo nabavili i tu pjeskarilicu preko ovog natječaja za GIZ. Osim toga imamo i briketirku. Briketirka služi tome da se aluminijska špena, to jest restlo od proizvodnje, višak, to jest otpad, se pretvara u brikete i na taj način se lakše kasnije preprodaje, to jest vraća nazad istapa u aluminijske trupce. Saradnja s GIZ-om naravno odlična, kao i uvijek od strane GIZ-a sve je organizirano i isplanirano do zadnju sitnicu, tako da evo, veselimo se novim suradnjama.